lignitnih fabrika? Ja bih prvo htio da kažem da jadarit jeste jedinstven mineral, ali to je najgora moguća forma koja zadrži litijum i bor. I da biste iz toga izvadili litijum i bor, treba vam, prema studiji Rio Tinta, dnevno 1100 tona koncentrovane sumporne kiseline, nekoliko desetina tona eksploziva za podzemnu eksploataciju i predviđeno je studijom Rio Tinta da će doći do sleganja 850 hektara terena. Studija Biološkog fakulteta koji je radio za Rio Tinto preliminarnu procenu uticaja na biodiverzitet kaže da će mreža života biti izbrisana i preporuka mojih kolega sa Biološkog fakulteta jeste da se taj projekat uopšte ne realizuje. Taj kraj nosi najkvalitetnije rezerve podzemnih voda, kvaliteta za vodosnabdevanje stanovništva u zapadnoj Srbiji. Prema studiji Rio Tinta predviđena je jedna deponija zaprimene 10 miliona metara kubnih upravo u priobalju Jadra i Korenite i sa vrlo visokim rizikom od procurivanja toksičnih materija u podzemlje, zagađenje tih rezervi podzemnih voda i ukoliko dođe do bujičnih poplavnih talasa, mogućnost dospevanja Jadar, Drina, Sava, ugrožavanje Šapca i Beograda. I još samo jednu stvar završavam. Druga deponija je predviđena na potoku Štavica tako što bi se podigla brana visine 17 metara i nekoliko miliona metara kubnih otpada tu deponovalo. Imamo slučaj potok Mount Poly, Britanska Kolumbija, vlasništvo Imperial Metals, najveća rudarska kompanija na svetu. Brana je provaljena, isteklo je 25 miliona metara kubnih toksične jalovine, zagađene su sve površinske podzemne vode, ugroženo vodosnabdevanje, izbrisan biodiverzitet i niko nije kriv i sve je po zakonu. Jer vi mislite da je nemoguće apsolutno organizovati to tako i zaštititi da ne dođe čak ni u situacijama najvećih mogućih poplava, ne ono vekovnih i milenijumskih, nego više od toga, da kažemo potopa? Litijum se trenutno eksploatiše u nekim zemljama sveta, ali po pravilu u pustinjama i nenaseljenim oblastima. Ni u jednoj uređenoj zemlji rudnik litijuma nije otvoren u jednom gusto naseljenom kraju. Govorimo o dolini Jadra. Ali imate sada Češku i Nemačku kao potencijalna mesta gde bi trebalo to da se radi? Potencijalna mesta. Nemci eksploatišu litijum, ali iz podzemnih voda, kao i Britanci, i prečišćavaju, odnosno izdvajaju ga sa rubidijumom i cezijumom na filtrima. Nema uništenja šuma, nema raseljavanja stanovništva kao u Jadru, nema uništenja plodnog zemljišta.